Dobro večer, pratite OBN Info, ja sam Rasim Pavić. Dobro večer, moje ime je Adrijana Kurtiša, ja evo i vijesti koje su obilježile dan. Pred sudom Bosne i Hercegovine počelo suđenje Aleksandru Cvetkoviću, optuženom za krivično djelo genocid, a u vezi sa dešavanjima u i oko Srebrenice u junu i julu 1995. godine. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko Vijeću sigurnosti UN-a predstavio izvještaje o situaciji u našoj zemlji. Uhapšen predsjednik Hrvatske privredne komore Nadan Vidošević zbog zloupotrebe službenog položaja i ovlaštenja u aferi izvlačenja 32 miliona kuna iz komore. Upućene prijetnje kosovskoj policiji zbog hapšenja 6 lica osumnjičenih za pripremu terorističkih napada. Suđenje Aleksandru Cvetkoviću, optuženom za krivično djelo genocida u vezi sa dešavanjima u i oko Srebrenice u junu i julu 1995. godine, počelo je danas u sudu Bosne i Hercegovine čitanjem optužnice i uvodnim riječima optužbe i odbrane. Cvetković je na početku suđenja rekao da se osjeća kao lik iz Kafkinog procesa. Prema navodima tužioca, Aleksandar Cvetković je kao pripadnik 10. diverzantskog odreda glavnog štaba Vojske Republike Srpske krajem juna 1995. godine učestvovao u izvođenju prvog napada na UN-ovu zaštićenu zonu Srebrenica i na bazu UNPROFOR-a radi uznemiravanja bošnjačkog stanovništva, te 11. jula 1995. godine učestvovao u vojnoj operaciji Krivaja 95. Časni sude, mi ćemo izvesti oko 25 svjedoka koji će svjedočiti na sve okolnosti činjeničnih navoda koji stoje u ovoj optužnici, kao i određeni broj vještaka, te izvesti, odnosno uložiti u sudski dio predmeta značajan dio materijalne dokumentacije koja je također sastavni dio ove optužnice. Branilac optuženog, advokat Petko Pavlović, naveo je da će odbrana osporavati činjenični supstrat optužnice kao i pravnu kvalifikaciju krivičnog djela za koje se Cvetković tereti. Ustvrdio je da tužilaštvo BiH neće dokazati van razumne sumnje tužbenog navoda, odnosno učestvovanje njegovog branjenika u spomenutim zločinima. Optužnica je u ovom predmetu podignuta 9. juna ove godine, nakon što su tada osumnjičenog Aleksandra Cvetkovića izručile vlasti Izraela, čime je postao dostupan pravosudnim organima Bosne i Hercegovine. Ostajemo u okviru sudskih vijesti. Apelaciono vijeće odjela 1 za ratne zločine suda Bosne i Hercegovine izreklo je danas drugostepenu presudu kojom su Milan Perić, Spasoje Doder, Predrag Terzić i Aleksandar Carovina oslobođeni optužbi za zločine protiv čovječnosti, a koje inkriminacije su se odnosile na ratna dešavanja na području općine Kalinovik od juna do septembra 1992. godine. Ovim je potvrđena prvostepena oslobađajuća presuda od 27. marta 2012. godine, kojom su četvorica bivših policajaca u Kalinoviku oslobođeni optužbi da su pomagali u progonu Bošnjaka, sudjelujući u hapšenju civila, njihovom odvođenju u osnovnu školu Miladin Radojević i logor Barutni magazin, gdje je najveći broj zatočenih ubijen. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine negiralo je danas da je podignuta nova optužnica protiv Raseme Handanović, zvane Zolja. Portparol tužilaštva Bosne i Hercegovine Boris Grubešić kazao je da se optužnica protiv Raseme Handanović odnosi na ratni zločin u Trusini kod Konjica i podignuta je odavno. Grubešić je istakao i to da je taj predmet već pravomoćno okončan nakon sporazumnog priznanja krivice i istakao da je jedna optužnica podignuta protiv ove osobe. A glavni tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Goran Salihović posjetio je danas lokalitet Tomašica kod Prijedora, gdje se odvija proces ekshumacije više stotina žrtava sa područja Prijedora i okoline. Glavni tužilac istakao je potrebu jačanja kapaciteta za rad na predmetima ratnih zločina, kao i jačanja kapaciteta u ljudstvu i materijalnim sredstvima za procese ekshumacija i identifikacije nestalih osoba, što je u skladu sa zaključcima strukturalnog dijaloga o reformi pravosuđa. Također glavni tužilac sutra će posjetiti lokalitet deponije u Buća Potoku.
A osim toga, glavni tužilac Goran Salihović je bio i sudionik sastanka strukturalnog dijaloga o reformi pravosuđa Bosne i Hercegovine i je rekao da je potrebno jačanje kapaciteta tužilaštva Bosne i Hercegovine nakon odluke Maktouf Damjanović. Salihović je istakao da je potrebno angažovanje dodatnih 12 tužilaca radi ostvarivanja potrebne dinamike u procesuiranju svih predmeta. Dvodnevni plenarni sastanak strukturalnog dijaloga završen je danas u Banja Luci. Savjetnik ministra pravde Republike Srpske Nikola Kovačević izjavio je da su u strukturalnom dijalogu o reformi pravosuđa u Bosni i Hercegovini približeni stavovi u vezi sa potpunim provođenjem presude Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Maktouf Damjanović. Dodao je da je Republika Srpska razočarana odlukom Ustavnog suda koji je u ovom slučaju konstatovao da sud BiH ne vrši retroaktivnu primjenu krivičnog zakona. Posebno upozoravam da smo mi cijelo vrijeme upozoravali na opšta pravila međunarodnog prava, a posebno i na stav Venecijanske komisije koja također u mišljenju izrazila stav da se ne može retroaktivno primjenjati krivični zakon Bosne i Hercegovine. Provođenje presude pitanje je samo suda BiH i nijednog drugog, ističe zamjenik ministra pravde Bosne i Hercegovine Srđan Radulj. Mi u okviru strukturalnog dijaloga razmatramo pitanja koja, odnosno činjenice i radnje koje sud Bosne i Hercegovine preduzima u cilju provođenja ove presude i ona zaista predstavlja presudu kojom je obavezana Bosna i Hercegovina pred Evropskim sudom za ljudska prava. Evropska unija uspostavila je strukturalni dijalog radi podrške reformama u oblasti pravosuđa u Bosni i Hercegovini, kao i podrške njenom približavanju Evropskoj uniji. Danas je u Fojnici obilježeno 20 godina od ubistva dvojice fratara fra Nikice Miličevića i fra Leona Migića. OBN Info je već ranije objavio priču u vezi sa pokretanjem nove istrage o pronalasku naredbodavaca ubistva ove dvojice fratara, kao i činjenicu da je za ovo ubistvo ubica Miralem Čengić 3 puta pomilovan od strane tadašnjeg predsjednika predsjedništva Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića i jedno pomilovanje od strane tadašnjeg predsjednika federacije Ejuba Ganića. Danas je u Fojnici premijerno prikazan film Nepogubljena dobrota i predstavljena knjiga Pucnju fratre Zorana Oroza, a u izdanju Franjevačkog samostana Duha Svetoga u Fojnici. Očekuju se i prve informacije iz tužilaštva Bosne i Hercegovine, kojem je SIPA nakon istražnih radnji proslijedila slučaj u vezi pronalaska naredbodavca ovog ubistva. Iz Fojnice ćemo do Mostara. Naime, kantonalni sud u Mostaru osudio je Miju Banovića na 1 godinu i 10 mjeseci, a Gojka Granića na 1 godinu i pol za zločine nad civilima počinjene u Dretelju kod Čapljine. Mijo Banović, bivši pripadnik Vojne policije Hrvatskog vijeća odbrane, proglašen je krivim da je tokom jula, augusta i septembra 1993. godine nečovječno postupao prema civilima Mustafi Hođiću, Salki Mariću, Semiru Balavcu, Halilu Kohniću, Almiru Obradoviću, Medinu Kaplanu te Jasminu Šalti. A u OBN Info, osim priče o ratnim zločinima, donosimo i priču agonije djece povratnika u Konjević polje. Roditelji djece kažu odgovoreni ministar Mutavdžija i OHR. Ministar opet tvrdi odgovorni su roditelji. A u priču se po riječima Slavice Jovanović iz SNSD-a upliče i koalicija 1. mart na čelu sa Emirom Suljagićem. Evo i kako. Iako bi trebali biti u školskim klupama, djeca povratnika bošnjačke nacionalnosti u Konjević polje ne pohađaju nastavu od početka školske 2013. 2014. godine. Njihovi roditelji za najodgovornije i dalje smatraju predstavnike OHR-a i ministra Mutavdžiju. Neki je na sramotu i visokom predstavniku i OSC-u, to jeste i o svim institucijama međunarodne zajednice, institucijama ovdje našim u Bosni i Hercegovini, ministru Mutavdžiji, kojeg možda i najviše smatram odgovornim za ovu situaciju. Ministar obrazovanja i kulture Republike Srpske Goran Mutavdžija još jednom je pozvao roditelje da djecu bošnjačke nacionalnosti vrate u školske klupe kako bi nastavili sa svojim obrazovanjem, budući da je osnovno obrazovanje u RS-u obavezno za svu djecu od 6 do 15 godina. Održano je i niz sastanaka sa predstavnicima roditelja iz Konjević polja, ali nijedan prijedlog nije prihvaćen. Da je navodno održan jučer sastanak u zgradi OSC-a gdje su bili prisutni predstavnici OHR, OSC-a i ministar, na taj sastanak mi predstavnici roditelja nismo ni pozivani. Tavdži ostaje i dalje pri svojim ponudama, a to je da daje 2 časa van nastavne aktivnosti
grupe nacionalnih predmeta. S druge strane, predsjednica Bratunačkog SNSD-a Slavica Jovanović navela je da je na djelu klasična zloupotreba djece koju Emir Suljagić i njegovo društvo iz 1. marta pokušavaju da iskoriste za političke ciljeve. Istovremeno, Ministarstvo obrazovanja i kulture Republike Srpske trenutno analizira podatke dostavljene od škola u godišnjim programima rada, te kako se tvrdi, posebnu pažnju posvećuje školovanju učenika povratnika. Roditelji i dalje odlučni ostaju ispred zgrade OHR-a i u slučaju snježnih padavina. A kada govorimo o OHR-u, prenosimo informaciju da je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Valentin Incko, danas Vijeću sigurnosti UN-a predstavio izveštaj o situaciji u Bosni i Hercegovini. Incko je obavijestio Vijeće sigurnosti da su u periodu od 20. aprila do 21. oktobra ove godine politički zastoj kao i podrivanje vladavine prava i osporavanje suvereniteta i integriteta Bosne i Hercegovine onemogućili postizanje značajnog političkog i ekonomskog napretka u našoj zemlji. Incko je naglasio da međunarodna zajednica i dalje podržava Bosnu i Hercegovinu kao cjelovitu zemlju sa jasnom perspektivom u pogledu euroatlantskih integracija. A u nastavku poslušajmo komentar dana kolege Šahin Pašića. Hvala lijepa, poštovanje, dragi.